Od kada je polovinom juna primećena pojava mikrocistina, odnosno modrozelenih algi u akumulaciji ćelije, ekipe javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kruševac svakodnevno su vršile uzrokovanje i analiziranje vode iz jezera. Uzroci su slati u institute Batut i Anaham. Direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kruševac Milutin Tasić kaže da je cvetanje jezera pri kraju i da očekuje skorašnje ukidanje vanrednih mera na akumulaciji. Možemo slobodno reći da je cvetanje na našoj akumulaciji jezera Ćelije u završnoj fazi, što znači da je biološki vek ovih algi koje su bile prisutne na jezeru već završen i sutra ćemo imati sastanak u prostorima javno-komunalnog preduzeća Vodovod u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje, gde ćemo predložiti ukidanje vanrednih mera i vraćanje na redovni monitoring akumulacije jezera Ćelije, što podrazumeva jednomesečno uzorkovanje sva tri basena jezera, kao i obe pritoke, radi praćenja kvaliteta sirove vode i možemo takođe reći da nije bilo nikakvih nedozvoljenih radnji u samoj našoj finalnoj vodi. Svi rezultati ukazuju da je voda apsolutno ispravna za piće, što će biti potvrđeno verovatno i novim analizama.